Također, interesantno je spomenuti, zato što ima i tu neki sekti koji su opet zaglavile, pa čovjek sjedi u kući, kad mu kaže, što bolan ti, ne ideš radit? Kaže, to je sve zapisano, kader, određeno, sve, nemaš ti šta doći, onoliko koliko ti je propisano. Greška. Greška, braću moja draga, desit će se onako kako je Allah odredio, ali mi trebamo poduzimati razloge. Ali vidjet ćete kako su ti ljudi kontradiktorni, a sve to plod neznanja. Govorit ćemo o tome sad možda u narednoj tačci, kada budemo govorili kako se ljudi opravdavaju za grijehe kaderom. Da samo spomenemo ajete i hadise koji nam potvrđuju ovu činjenicu, da treba čovjek u svom životu da poduzima ono što će mu koristiti, a se čuva onoga što šteti. Uzvišeni Allah dželle u Kur'anu kaže: فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Kad završite džumu namaz, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, raziđite se po zemlji. Dobro, šta to znači raziđite se po zemlji? Nastavlja, kaže uzvišeni Allah, i Allahove blagodati tražite. Traži rizik, bolan. Idi za riskom, nemoj čekati da rizik dođe. Da, ako ti bude propisan da umiješ od gladi, kad bi se čitav dunjaluk sabrutiš umrt od gladi. Ali tvoje je da ideš za nafaku. Tvoje je da ideš za nafakom. Zato kaže uzvišeni Allah u suri Al-Anfal: وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ. Pripremite ljudi protiv njih sve što možete od vojne snage, kako bi zastrašili Allahove neprijatelje i vaše neprijatelje. No što ti sjedi i kažeš, ne, ako bude kadera, on će osvojiti Sanski most. Ako ne bude, neće. Sjediš, čekaš, pokucat će to i u čelo. Pripremite. وَأَعِدُّوا. Uzmite ono što je do vas nakon toga. Kad dadneš sve od sebe, to kažu učenjaci, ummet. Kad da sve što je od njega, kad ne bi imao ništa drugo osim štap drvenja, kaže Gospodar, ne mogu više ništa osim ovog štapa. Zna da će doći Allahova pomoć. Ali kad uzmeš ono sve što možeš, nakon toga, pogledajte Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Najbolji insan koji kada kročio zemljom. Allahov miljenik, kad je činio hidžru, koliko je stvari poduzeo da ga ne uhvati. Pripremio jahalice. Našao čovjeka koji će biti izuzetno dobrog vodiča, koji će ga voditi ka Medini. Krenuo u suprotnom pravcu. Isto sad kad hoćeš krenuti za prijedor, ljudi znaju da ćeš ti za prijedor, a ti kreneš prema ključu i gore se negdje sakriješ u brda 3 dana i onda zaoblaznim putem u prijedor. Zašto je krenuo u kontrapravcu? Da bi se sačuvao. A nakon toga kad je krenuo, došao Suraka ibn Malik, ide na konju. Čuje toput konjskih kopita. Ebu Bekr se okreće. Poslanik miran. Gotovo, nema šta. Ja sam poduzeo sve što sam mogu. Sakrio se, našao jahalicu, našao vodiča. I sad ide Suraka ibn Malik. Gotovo. Sad dolazi Allahova pomoć. I propadaju noge konja u pijesak. Znači nema. Tada dolazi Allahova pomoć.